U toku vikenda koji je za nama u sportskoj hali u Kostolcu odigrane su predviđene utakmice u okviru Lige budućih šampiona i postignuti su sljedeći rezultati. 2006. godište Pressing VGSK 0-0 i Pressing Rudar 2-1. 2007. godište Pressing VGSK 4-1, Lider Bambi 0-2, Železničar 2, Lider 2-2 i još jednom Lider Bambi 5-2. 2008. godište Bambi VGSK 0-4 i Lider Bambi 3-0. 2009. godište Lider 2 Bambi 0-11, Pressing Lider 1 5-1, Pinkum Bambi 0-0 i Železničar Lider 2 0-3. 2010. godište Pressing Bambi 4-2 i Železničar Bambi 1-1. 2011. godište Pressing Lider 2 4-0 i Lider 2 Pinkum 0-2. Iako je na fudbalskim turnirima učešće devojčica retkost ovog vikenda na parketu Kostolačke hale, za pobedu svog tima borile su se dve devojčice. Jednog dana sam otišla, gledala sam trening, pitala sam tati da li mogu da treniram, jer tad sam počela i igrala. Pa svidjela mi se igra mojeg saigrača i mene lepo su napravili otvore sve. Turner mi se sviđa, dobra organizacija i sve je kako treba. Ja sam od malena. Uvijek sam više voljela loptu nego da se igram sa barbikama. Bilo je super, iako smo juče izgubili protiv iste ekipe, danas smo pobedili, tako da vratili smo im za juče. Odlična igra mladih fudbalera imala je i brojnu podršku sa tribina. Evo ništa lošije da bude nego što je bilo i što jeste i očekujem kako se zove da bude u što većem broju da će publika dolaziti i nadam se da će svi otići sa ostatkom na licu. Iskreno rečeno, ovo mi je prva utakmica koju gledam. Odgledao sam možda posljednjih 10 minuta prethodne i mogu da kažem da sam zadovoljan.